Dobroveče, počinju vesti. Premijerka Srbije Ana Brnabić započela je današnju posetu Briselu sastanku sa predsjednikom Evropskog saveta Charlesom Michelom, sa kojim je, kako je navela, razgovarala o značaju evropskih integracija, očuvanju mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu i prevazilaženju svih izazova na evropskom putu Srbije. Brnabićeva se sastala i sa komesarom Evropske unije za susedsku politiku i proširenje Oliverom Varheljem. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da je sa komesarom Evropske unije za susedsku politiku imala konstruktivan razgovor o ekonomskim projektima. Pričali smo o projektima koji utiču na napredak i ekonomski razvoj našeg regiona, značaju međusobne saradnje, kao i o velikom perspektivnom programu Digitalna Evropa, napisala je ona. Premijeri Holandije i Luksemburga zatražili su od zvaničnika u Prištini da sprovedu plan Evropske unije za deeskalaciju situacije na severu Kosova i Metohije i povratak dijalogu, naglasivši da je regionalna stabilnost veoma važno pitanje. Danas smo izrazili zabrinutost zbog povećanja tenzije između Kosova i Srbije, a Holandija i Luksemburg pokušavaju da poprave situaciju i normalizuju odnose kroz dijalog. To je važno ne samo za mir i stabilnost u regionu, već i za prosperitet integracije ka Evropskoj uniji, rekao je holandski premijer Mark Rutte nakon sastanka sa Albinom Kurtijem u Prištini. Smatram da se plan ka Evropskoj uniji mora sprovoditi korak po korak i precizno. Sa istom porukom na zajedničkoj preskonferenciji govorio je i luksemburški premijer Bettel, pozivajući na smanjenje tenzija, ističući da je svim stranama potrebna deeskalacija. Za penzionerske kartice uz koje će najstariji moći da ostvare razne popuste i pogodnosti prijavilo se oko 640.000 korisnika, odnosno 40% onih koji imaju pravo na kartice, izjavio je direktor Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Relja Ognjenović. Nastojimo da pređemo broj od milion, jer želimo da pored povećanja penzija koje se isplaćuju dva puta godišnje penzionerima, damo i drugi vid pomoći koji će se ogledati u tome da će oni ostvarivati benefite kupujući jeftinije u prodavnicama, apotekama, rekao je on. U petak će na teritoriji opštine Stara Pazova biti organizovana akcija odvoženja prazne ambalaže od pesticida. Akciju je podržala opština Stara Pazova, a u prvom delu prikupljanja bit će obuhvaćeni Surduk, Belegiš, Stari Banovci, Stara Pazova i Golubinci, dok su Vojka i Krnješevci u planu za sledeće odvoženje. Poljoprivrednici bi trebalo malo ranije pre najavljenog termina da donesu ispravnu ambalažu. Kamion će biti u centru Surduka u 8 časova, u 8:30 u Belegišu, u 9 časova na silosima Miljković u Starim Banovcima, oko 9:30 u Staroj Pazovi na Stočnoj pijaci i u 11 u Golubincima na Prizmi za repu na kraju Šimanovačke ulice. Polaganje male mature prošlo je bez ikakvih problema, što je bilo posebno važno u situaciji u kojoj smo se našli posle velike tragedije koja nam se dogodila početkom maja i zbog čega su sve oči bile uprete u to kako će proteći završni ispit, izjavio je VD ministra prosvete u vladi Srbije Đorđe Milićević. On je istakao da đaci i roditelji ne bi trebalo da brinu jer su rezultati završnog ispita takvi da će svi učenici upisati srednju školu. Prema njegovim rečima, učenici su najbolje rezultate postigli na polaganju izbornog predmeta koji je ove godine uveden umjesto ranijeg kombinovanog testa, a najveći broj učenika, njih 38%, je izabralo biologiju, 29% geografiju, istoriju 16%, hemiju 9% i fiziku 8%. Srpski tenisar Dušan Lajović izgubio je od Britanca Jana Čujinskog sa 3-1 po setovima 5-7, 7-6, 6-2, 6-2 u prvom kolu Wimbledona.
Iskreno, ne mogu da kažem da sam razočaran jer sam uspeo da odigram ceo meč. Bio sam 3 nedelje u krevetu, imao sam boginje koje sam dobio u Parizu i nakon toga sam imao manje od 2 nedelje da se pripremim. Dao sam sve od sebe da dovedem telo u red, ali posle takve bolesti i tako malo vremena za Grand Slam, mislim da nije dovoljno vremena da se spremim, istakao je Lajović, a prenosi Sport klub. Sutra promenljivo, oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 15 do 20, a najviše od 27 do 30 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.